Jedan od lidera najuticajnijih vladajućeg demokratskog fronta, Andrija Mandić, izjavio je da je Skupština Crne Gore usvajanjem rezolucije o Srebrenici presudila srpskom narodu na način kako to nije učinio ni Haški sud. Reč genocid ušao je u skupštinsku rezoluciju o kojoj se srpski narod proglašava genocidim. Ni parlament Bosne i Hercegovine nije doneo ovakvu rezoluciju, niti je u Bosni i Hercegovini bilo uslovljavanja kao što je bilo uslovljavanja za Demokratski front da ne uđe u vladu, kaže Mandić. Ističe i da je Crna Gora odabrana kao platforma da usvoji jednu ovakvu rezoluciju sa kojom će sad trčati od parlamenta do parlamenta širom Zapadnog Balkana, tražeći da bude usvojen istovetni tekst. Crna Gora je i ranije korišćena za slične operacije kada se priznavala lažna država Kosovo, ali i niz drugih radnji koje su bile protiv većinske volje građana, ukazao je Mandić. Podsjetio je da je u samoj Srebrenici danas na vlasti koalicija Srpske stranke, SNSD i Bošnjaka. Ni Bošnjaci ni Srbi nisu pomišljali da uslovljavaju jedni druge, ali u Crnoj Gori je bilo uslovljavanja Demokratskog fronta nakon 30. avgusta, rekao je Mandić. Mandić ističe da je Krivokapić, kako kaže, bio uporišna tačka za nekog ko je procenio da on nikada neće izdati i da će uvijek stajati uz svoju crkvu. Zbog svega toga, kaže, Krivokapić je od jednog anonimnog čovjeka postao nosilac liste za budućnost Crne Gore na parlamentarnim izborima, a potom i premijer. Ali kada se sve gradi na trošnom materijalu i na slaboj tački oslonca, čitava nacionalna priča nije neko iznenađenje, jasan je Mandić.